Ekipa Kalinovika kao gost je pobijedila Zahumlje sa 1-0 u utakmici druge futsal lige Republike Srpske grupa Jug. Jedini gol je postigao Galinac u 31. minutu. U sljedećem kolu Zahumlje gostuje u Novom Goraždu kod ekipe Radničkog. Obični ljubitelji fudbala bi rekli kada se utakmica završi sa minimalnim rezultatom 1-0 da je viđena dosadna fudbalska predstava. A upravo suprotno, fudbaleri Zahumlja i ekipe Kalinovika u 19. kolu druge futsal lige Republike Srpske grupa Jug pokazali su baš dosta. Pobjednik je bio Kalinovik. Zakon je plelo mrežu oko gola golmana Macana, ali ništa od toga. Krenut ćemo od početka, bilježen je prvi šut Cimirota, pa nakon toga uslijedio je pokušaj i Begenišića, slobodnog udarca. Epilog je poznat, Macan siguran. Nova prilika, vrlo skoro. Ponovo Trebinjci su u prilici, Milidragović. Pa Begenišić, lopta dolazi do Ninkovića, promašaj. Sljedeća prilika upravo slijedi. Begenišić je ponovo u posjedu lopte. Pokušava dribla da šutira, ali lopta je prohujala pored stative. Novi napad Trebinjaca, ponovo Begenišić, šutira, promašaj. I dalje Trebinjci napadaju. Vidite jednu akciju koja je nešto duže trajala, a u kontri su gosti. Sjajna prilika, bio je to igrač sa brojem 18 Čarević, ovaj put Pubić siguran. Ponovo Begenišić, ponovo Macan brani. Jednostavno bio je te večeri nesavladiv. Idemo dalje. Ubačena je još jedna lopta, ponovo Trebinjci pokušavaju, ništa. Sada je ovdje uporan Andrić, vraća loptu do sredine. Dolazi lopta do Ninkovića, 100% gotovo prilika, ništa. Trebinjci u drugom poluvremenu, Begenišić 100% prilika, Macan opet siguran. Utakmica je nastavljena novim napadima Trebinjaca. Pogledajte igru 1-1, ponovo je Ninković tu, ponovo je Macan siguran. Macan je zaista to večer činio čuda na golu, novi napad Trebinjaca. Ali Andrić dobacuje do Vujovića, Vujović polako dribla, vraća na lijevu nogu stativa, pokušava, mislim da je to bio Milidragović, a Macan pokazuje da je zaista jedan od najboljih golmana lige. Novi napad Trebinjaca, Vujović, uporani, prati igrača gostiju Ćeranica. Tu je bio i Milidragović, ali nije sreća na strani Trebinjaca. A onda, kao što se to obično događa, gol za goste. Strijelac je bio Miloš Galinac, minut 31. Zasluženo vojsko Kalinovika. Ali Trebinjci dalje napadaju. Andrić, lopta do Cimirota, ponovo do Vujović. Vujović vraća do Cimirota. Leta se mreža, Begenišić ne pogađa. Kao da se to večer Trebinjci spromašivali za čitav šampionat. Šutirali su, pogađali okvir gola i sve, ali rezultata nije bilo. Na njihovu žalost. Vidite sada 100% priliku koju promašuje Vujović. Novi napad Trebinjaca, Andrić, pa Vujović. Ponovo se vraća lopta u vrh napada, dolazi do Begenišića. Leta se mreža oko gola Macana, ali ekipa iz Kalinovika strpljivo čeka. Begenišić šutira, Macan brani. Još jedan napad Trebinjaca, jedan od posljednjih na utakmici. Dolazi lopta do Ninkovića, 100%, još jedna prilika, ponovo promašuje. No, tako je to u fudbalu. Jedan trenutak inspiracije bio je dovoljan da gosti iz Kalinovika ostvare zasluženu pobjedu. Ni ovo nije bio gol. Trebinjci ipak drže sve u svojim rukama. Do kraja su ostalo još 3 kola. Ovo veče nije bilo njihovo veče. Gosti iz Kalinovika su zasluženo slavili, imali su razloga zašto. Bili su uspješniji, spretniji i sretniji. I ostvarili minimalnu, ali zasluženu pobjedu rezultatom 1-0.